U toku je novi drugi konkurs lokalne fondacije Stara Pazova koja finansijski podržava lokalne inicijative na čitavoj teritoriji opštine Stara Pazova. Iznos donacije koji će biti dodeljen pojedinačnim inicijativama iznosi od 50.000 do 150.000 dinara. Raspodeljujemo u ovom krugu 6.000 eura koje smo prikupili od naših sugrađana i od firmi sa teritorije naše opštine, a koje nam je duplirala trag fondacija. Konkurs je otvoren do 31. oktobra. Lokalna fondacija Stara Pazova je tu da podrži dobre komšijske inicijative i projekte iz oblasti obrazovanja mladih, kulture, umetnosti, sporta, unapređenja, životne sredine, javnog zdravlja. Na ovom konkursu sredstva će dobiti samo oni koji obrazlože ideju i način objasne na koji su zamislili da oni, upravo oni, znači udruženi građani, ili neregistrovani, ili što je rekla Marina, i registrovano udruženje, znači svi su dobro došli, ne samo registrovano udruženje, da se jave, da nešto u svom komšiluku, u branši u kojoj rade na opšte dobro, znači društveno korisne projekte, da pokrenu, da neku akciju odrade. U prvom krugu lokalna fondacija Stara Pazova podržala je 7 inicijativa građana. Inače, lokalna fondacija je osnovana sa ciljem da pomogne u uređenju lokalne zajednice kao partner trag fondacije, koja duplira svaki iznos koji lokalna fondacija prikupi kroz donacije privrednika i građana.